prvi put četalj preuzima punu funkciju, nije potpuno opremljen, ali zvanično ostajemo pur nomad. Otprilike to ovako izgleda, spružen ležaj. A kad je negdje potreba, vaše vrijeme, ovdje imamo praktičan stol. Sjedne ovdje, se obavi pisanje, šta već treba za stolom da se radi. Purno je nomad je startovao. Evo, tu je sudopera. Uzjela dva voće. Hrešo može da se skuva. Praktično, lijepo. Ja,